Dobar dan, poštovani slušalci. Ovo je još jedno izdanje emisije Koje kuda o Crnoj Gori po Crnoj Gori. U duhu zimske turističke sezone danas govorimo o ski centru Kolašin 1600. Ski centar Kolašin 1600 udaljen je 91 km od glavnog grada Podgorice, 12 km od grada Kolašina, odnosno 2,3 km od ski centra Kolašin 1450. Ski centar je dobio naziv zbog nadmorske visine, polazne tačke 601 žičare i lokacije na kojoj je smješten restoran Troglava 5 Asterisk. Na 300 metara od restorana smještena je polazna tačka 601 isklopive žičare kao 8 proizvođača do Paldermajl, gdje se izlazna tačka nalazi na nadmorskoj visini od 2035 metara. Sa izlazne tačke posjetioci centra mogu izabrati 8 staza za spuštanje i to sljedeće kategorizacije. 2 plave staze, 4 crvene staze i 2 crne staze ukupne dužine 10,5 km. Za najmlađe posjetioce obezbijeđen je i dječji ski lift. Za goste ski centra Kolašin 1600 obezbijeđen je i parking za putnička vozila kapaciteta 200 mjesta. U toku je realizacija druge faze izgradnje ski centra Kolašin 1600, čiji je planiran rok završetka izgradnje u toku. Restoran Troglava 5 Asterisk je izgrađen u duhu modernog planinskog ambijenta kapaciteta 400 mjesta. Kuhinja restorana je bazirana na tradicionalnim crnogorskim jelima pripremljenim na autentičan način bjelasičkih krajeva. Među domaćim specijalitetima dominantna su jela kolašinski lisnati sir, njeguški pršut, domaće priganice i pite, cicvara, kačamak, pečena janjetina. U meniju se mogu pronaći i savremeni trendovi kuhinje, kao što su stek, ramstek, goveđa taljatela na rukoli, kao i široki izbor pasta. Na donjem spratu objekta na kome je smješten restoran nalazi se skijašnica sa kafe barom, gdje se gosti mogu poslužiti toplim i hladnim, alkoholnim i bezalkoholnim pićem. Ski centar Kolašin 1600 raspolaže sa novom dječjom igraonicom Bambi na otvorenom, koja je za najmlađe posjetioce koji dođu da uživaju u svježem vazduhu besplatna. Na površini od 300 metara kvadratnih u subskriptu nalazi se bezbjedan, veseo i kreativan prostor za djecu koji sadrži tramboline, tobogane, klackalice, ljuljaške, kućice, njihalice i drugo. U okviru igraonice je i kafe bar gdje roditelji mogu uživati u ponudi restorana dok se djeca igraju u njihovoj blizini. Poštovani slušalci, bilo je ovo sve što smo vam pripremili u još jednom izdanju emisije Koje kuda o Crnoj Gori po Crnoj Gori. Nadamo se da smo vas ovom pričom podstakli da posjetite ski centar Kolašin 1600 i uživate u zimskim čarolijama. Do naredne sedmice šaljimo vam tople pozdrave i želimo ugodan ostatak dana. Emisiju uredila i vodila Nevena Kovačević.